Savez udruženja vojnih penzionera Federacije Bosne i Hercegovine i danas je izrazio nezadovoljstvo zakonom o prijevremenom povoljnijem penzionisanju branilaca odbrambeno-oslobodilačkog rata. Najavljuju žalbe, ali i tužbe. Nadležni ministar s druge strane ističe da je cilj zakona nivelisanje primanja kako bi i uvjetno rečeno obični vojnici od januara sljedeće godine mogli ostvariti pravo na minimalnu penziju. Nadležni ministar odgovara da penzija jeste stečeno pravo, ali nije i njen iznos. U ministarstvu odgovaraju da su zapovjednici do sada bili privilegirani. Imaju pravo da tuže ako im je smanjeno sa 1800 na 1500 ili sa 1200 na 1800, još usto nemaju radnog staža ili imaju recimo 10 godina ili 7 godina s vojskom ukupno. I ne znam ko je njima uplaćivao. I što bi oni bili privilegovani u odnosu na obične penzionere koji su radili mukotrpno 40 godina. Administraciji smo smanjili 6%. I da se mene pita, ja bi administraciji smanjio još. Heles kaže i da nisu sve penzije umanjene, blizu 3000 ih je povećano. Napominje i da će od 1. januara pravo na minimalnu pod određenim uvjetima moći ostvariti, kako je rekao, obični vojnici.